a planin ne odjeknuše. Od Halit Hoseini Na dan dolaska naših gošća, mama se probudila ranije da pospremi. Živeli smo u kućici na obronku brda i ona je, poput mnogih na Tinosu, bila kamena i okrečena u belo, a krov je bio ravan, s romboidnim crvenim pločicama. Mala soba na spratu, koju smo delili mama i ja, nije imala vrata. Uzano stepenište vodilo je pravo u nju, ali jeste imala polukružni prozor i uzani balkon s ogradom od kovanog gvožđa. odakle ste mogli da gledate krovove drugih kuća, masline, koze, vijugave kamene staze i lukove i naravno egej, plav i miran u letnje jutro, a išaran belim krestama popodne kada sa severa dune meltemiju. Pošto je završila s čišćenjem, mama je obukla svečano odelo, isto što je oblačila svakog 15. avgusta na prazniku spenja presvete bogorodice u Blagoveštanskoj crkvi, kada na Tinos stižu hodočasnici iz čitavog sredozemlja da se mole pred ovdašnjom slavnom ikonom. Imam fotografiju na kojoj je majka baš tako odevena, dugačka, neugledna, crvenkasto zlatna haljina s okruglim izrezom oko vrata, skupljeni beli džemper, čarape, kabaste crne cipele. Mama je od glave do pete izgledala kao zlokobna udovica sa svojim strogim licem, čupavim obrvama i kratkim nosom. Stajala je ukočeno, izgledala mračno pobožno, kao da je i sama hodočasnica. Ja sam na slici, stojim ukočeno kad majčinog bedra. Na sebi imam belu košulju, bele kratke pantalone i bele dokolenice. Po mom mršenju jasno je da mi je lice oribano, a kosa pokvašena i iščešljena protiv moje volje i uz veliku borbu. Osjećate struju nezadovoljstva između nas. Vidite u tome kako ukočeno stojimo, kako nam se tela jedva dodiruju. Ili možda to ne možete, ali ja to osjećam svaki put kada vidim tu sliku, što je posljednji put bilo pre dve godine. Prosto moram da vidim oprez, trud, nestrpljenje. Prosto moram da vidim dvoje ljudi koji su zajedno iz osjećanja genske dužnosti, već osuđeni da jedno drugo zbunjuju i razočaravaju. Oboje čašću obavezani da prkose onom drugom. Sa prozora spavaće sobe na spratu Gledao sam mamu kako odlazi u trajektnu luku u gradu Tinosu. S maramom vezanom ispod brade, mama je srljala u sunčan plav dan. Ona je bila krhka žena, sitnih kostiju, s telom deteta, ali kada biste videli kako ide ka vama, pustili biste je da prođe. Sećam se kako me je svakog jutra vodila u školu. Moja majka je sada u penziji, ali je nekada bila učiteljica nikada me u hodu nije držala za ruku. Druge majke su svoju decu držale, ali ona nikada. Rekla je da mora prema meni da se obhodi kao prema svakome drugom džaku. Stupala je napred stežući džemper kod vrata, a ja sam cupkao za njom sužinom u ruci, trudeći se da ne zaostanem. U učionici sam uvek sedeo pozadi. Sećam se majke za tablom i kako je umela da prostreli nemirnog učenika jednim oštrim pogledom, kao kamenom iz praćke, hiruški precizno, a umela je i da vas precepi nadvoje samo mračnim licem ili iznenadnim udarom tišine. Mama je verovala u vernost iznad svega, čak i po cenu samoodricanja. Posebno po cenu samoodricanja. Također je verovala da je najbolje uvek govoriti istinu, Reći je jednostavno, bez pompe, a što je bila neprijatnija, to je pre treba reći. Nije imala strpljenje za beskičmenjake. Bila je, još je žena silne snage volje, žena koja se ne izvinjava. Žena s kojom ne želite razmirice, mada nikada nisam istinski shvatio, čak ni sada, je li ta njena narav od Boga ili je takva postala iz nužde. Pošto je muž poginuo jedva godinu dana pošto su se venčali i ostavio je da me podiže sasvim sama. Zaspao sam na spratu nedugo pošto je mama otišla. Naglo sam se probudio od visokog zvonskog ženskog glasa. Podigao sam se i bila je tu. Karmin puder parfem i vitke obline. Reklama zavio kompaniju koja mi se osmehuje kroz tanki veo okruglog šeširića. Stajala je nasred sobe u vrištećoj zelenoj mini haljini, s kožnom torbom kraj nogu, s kestenjastom kosom i dugačkim udovima. Osmehivala mi se ozarenog lica i govorila, a iz glasa su je prosto vrcali samopouzdanje i vedrina. Znači, ti si odanj, mali Markos, nije mi rekla da si toliko zgodan. Vidim kako ličiš na nju. Oči. Da, imate iste oči. Nema šta. To ti sigurno stalno govore. Jedva sam čekala da te upoznam. Tvoja majka i ja, mi. Odi, ti je sigurno pričala tako da možeš da zamisliš, možeš da vidiš koliko je to bilo uzbuđenje za mene da vas oboje vidim, da tebe upoznam, Markose. Markos Varvaris. Pa ja sam Madalina. Janakos i smem li reći veoma mi je drago. Skinula je beličastu dugačku rukavicu od satena, kakve sam vidio u časopisima, na otmenim damama u večernjem izlasku, koje puše na širokom stepeništu opere ili im pomažu da izađu iz sjajnog crnog automobila, lica obasjanih sevom bliceva. Morala je nekoliko puta da cimne svaki prst pre nego što je rukavicu sasvim skinula. Onda se malo sagnula u struku i pružila mi ruku. Očarana sam, rekla je. Šaka joj je bila mekana i sveža, bez obzira na rukavicu. A ovo je moja čerka Talija. Dušo, upoznaj se sa Markosom Varvarisom. Stajala je na ulazu u sobu iza moje majke i gledala me prazno, štrkljasta, beloputa devojčica mlitavih uvojaka. Sem toga, ne mogu vam reći ama baš ništa. Ne mogu vam reći koje je boje bila njena haljina. To jest, je li uopšte na sebi imala haljinu? Niti kakve cipele, niti je li imala čarape, ručni sat, ogrlicu, prsten ili minđuše. Ne mogu vam to reći, jer da sedite u restoranu i neko se iznena da skine, skoči na sto i počne da žonglira kašikama. Ne samo da biste ga gledali, već biste jedino u njega gledali. Maska koja je pokrivala donji deo devojčinog lica, tako je delovala. Ukidala je svaku mogućnost da se primeti nešto drugo. Talija, pozdravi se dušo, ne budi neučtiva. Učinilo mi se da sam video blago klimanje glavom. Zdravo, odgovorio sam, s jezikom kao čmirglu papira. Vazduh se zatalasao. Strujanje. Osjetio sam se ispunje nečim što je delom bilo uzbuđenje, a delom strava. Nečim što se u meni vinulo pa se zgrčilo. Zurio sam i bio sam toga svestan i nisam mogao da prekinem. Nisam mogao da odvojim pogled od nebesko-plavog platna maske. Dve gumice koje su je vezivale iza glave, uzanog vodoravnog proreza preko usta. S mesta sam znao da ne bih podnao da vidim šta to maska krije i da ne mogu da dočekam da to vidim. Ništa u mom životu ne bi moglo da nastavi svoj prirodni tok, ritam i poredak, dok sam ne vidim šta je to tako užasno, toliko stravično, da i ja i svi drugi od toga Moramo biti zaštićeni. Druga mu odgućnost da je cilj maske možda bio da zaštiti Italiju od nas, nije mi pala na pamet ili bar nije u vrtoglavi mukama tog upoznavanja. Madalina i Italija su otišle na sprat da se raspakuju dok je mama u kuhinji pohovala filete ribe list za večeru. Rekla mi je da spremim Madalini šolju grčke kafe što sam i uradio, pa mi je rekla da joj je odnesem, što sam također uradio na poslužavniku stanjirićem pastilja. Čak i posle ovoliko decenija sramota me i dalje oblije kao neka topla, lepljiva tečnost kada pomislim šta se onda desilo. Do dana današnjeg vidim taj prizor kao fotografiju, zamrznut. Madalina puši, stoji na prozoru spavaće sobe gledao u more kroz naočare sa žutim staklima, s jednom rukom na kuku, prekrštenih nogu. Njen okrugli šeširić leži na komodi. Na komodi je i ogledalo, a u ogledalu je talija. Sedi na ivici kreveta, leđima okrenuta ka meni. Pogrbljena je nešto radi, možda razvezuje pertle i ja vidim da je skinula masku. Maska je pored nje na krevetu, Ledena nit širi mi se kičmom i pokušavam da je zaustavim, ali mi ruke drhte. Zbog čega porcelanska šolja zvecka na tanjiriću? Zbog čega Madalina okreće glavu od prozora ka meni? Zbog čega Talija diže pogled? Vidim njen odraz u ogledalu. Poslužavnik mi je iskliznuo iz ruke. Porcelan se razbio. Vrela tečno se prosula a poslužavnik je Čegrčući, pa on iz Stepenice. Iznena da je zavladala opšta povetnja. Ja sam na sve četiri bljuvao preko krhotina porcelana. Madalina je vikala. Jao, a mama trčala na sprati, vikala. Šta se desilo? Šta si to uradio, Markose? Pas ju je ujeo, rekla mi je mama kao upozorenje. Ima ožiljak. Pas nije ujeo talino lice. Pas ga je pojeo i možda postoje reči koje mogu opisati ono što sam tog dana video u ogledalu, ali ožiljak nije jedna od njih. Pamtim mamine šake kako su me zgrabile za ramena, naglo okrenule i kako je rekla šta je to s tobom, šta ti se desilo? I pamtim kako se njen pogled digao iznad moje glave. Tamo se zaledio reči su joj zamrle u grlu lice joj se ispraznilo ruke su joj pale s mojih ramena a onda sam video nešto izuzetno nešto što mi je delovalo jednako neverovatno kao da se lično kralj Konstantin pojavio na našim vratima odevenu klovna jednu usamljenu suzu kako bubri u uglu majčinog desnog oka Dakle, kakva je bila, pita majka. Ko? Kako ko? Ta francuskinja, sestričina tvog gazde, profesorka iz Pariza. Prebacujem slušalicu na drugo uho. Čudi me što ona to pamti. Čitavog života sam imao osjećaj da reči koje kaže majci neslušane nestaju. Kao da je među nama večito šum, loša veza. Ponekad kada je zovem iz Kabula, kao sada, pomišljam da je tiho spustila slušalicu i udaljila se i da ja govorim u prazninu između kontinenata, mada osjećam njeno prisustvo na vezi i čujem njeno disanje u uhu. U drugim prilikama pričam joj o nečemu što sam video na klinici, o nekom okrvavljenom dečaku koga je doneo otac, na primjer, sa šrapnelom duboku u obrazima, sa otkinutim uhom, još jedna žrtva igre, na pogrešnoj ulici, u pogrešan čas, pogrešnog dana, a onda, bez upozorenja, glasan udarac i mamin glas iznenada dalek i prigušen. Diže se i spušta. Odjek koraka nešto se vuče po podu, pa ja ćutim, čekam da se vrati. Što ona na posledku i čini, uvek pomalo zadihana, objašnjava. Rekla sam joj da me ostavi da stojim, Lepo sam joj rekla. Rekla sam, Talija, hoću da stojim pored prozora i gledam more dok pričam s Markosom. Ali ona će, umorećete se odi, morate malo da sednete. I, eto, odmah uze da mi vuče fotelju onu veliku kožnu koju mi je kupila Lani. Vuče je do prozora. Gospode, jeste jaka. Ti fotelju naravno nisi vidao, a i kako bi. Onda preterano razdražljivo uzdiše i traži da nastavim s pričom, ali sam ja tada već izgubio nit. Ukupno dejstvo jeste da se zbog nje osjećam nekako neodređeno, prekoreno. A šta više da sam to i zaslužio, da sam kriv za neke neizgovorene prestupe. Za nedela za koja nikada nisam zvanično optužen. Čak i ako nastavim sa svojom pričom, i meni će zvučati manje bitnim. Ona ne može da se meri s maminom dramom oko fotelje s talijom. Kako se Beše zove, govori mama sada, neka pari, jeli? Ispričao sam mami za Nabija, koji mi je bio drag prijatelj. Ona njegov život zna samo u grubim crtama. Zna da je u testamentu ostavio kabulsku kuću svoje sestrićeni pari, koja je odrasla u Francuskoj, ali nisam mami ispričao o Nili Vagdati, o njenom bekstvu u Pariz posle muželjevog moždanog udara, o decenijama koje nabi proveo negujući Sulejmana. Čitavu tu povest ima previše poređenja koje se mogu vratiti kao bumerang, kao da naglas čitate sobstvenu optužnicu. Pari. Da, bila je fina, kažem, i srdačna, pogotovo za jednu naučnicu. Čime se ono ba beše bavi? Hemijom, matematikom, kažem ja i zatvorim laptop. Sneg je ponovo počeo. Blag, sićušne pahulje vrludaju kroz tamu, bacaju se na moj prozor. Pričam mami o tome kako je pari Bagdati prošlog leta došla ovamo. Zaista je bila divna. Nežna, vitka se dokosa, s tugačkim vratom svidljivim plavim venama. Imala je srdačan osmeh i razdeljak između zuba. Delovala je pomalo krhko, starija nego što jeste. Težak reumatidni artritis. Posebno su je mučile čvrnovate šake koje su za sad funkcionisale, ali neće još dugo, što je ona dobro znala. Zbog nje sam mislio na mamu i na ono što nju čeka. Pari Vahdati je kod mene ostala nedelju dana u kući u Kabulu. Čim je stigla iz Pariza, poveo sam ju u obilazak Kuću je posljednji put videla 1955. i delovala je veoma iznenađena zbog toga koliko je živo pamtila to mesto. Njegov osnovni raspored, dva stepenika između dnevne sobe i trpezarije, na primer gde je, po svojoj priči, sedela ujutru na zraku svetla i čitala knjige. Začudila se koliko je kuća manja od one u njenom pamćenju. Kada sam je odveo na sprat, Znala je koja je bila njena soba, mada u njoj sada živi jedan kolega Nemac koji radi za svetski program za hranu. Sećam se kako je stao dah kada je ugledala niski ormarić u uglu spavaće sobe, jedan od nekoliko preživelih artefakta njenog detinstva. Pamtim ga iz pisma koje mi je Nabi dao pred smrt. Čučnula je pored njega i vrhovima prstiju prešla preko ogrebane žute farbe izbledelih širafa i dugorepih majmuna na vratima. Kada je diga pogled ka meni, video sam da su joj oči malčice zasuzila, pa je pitala veoma stidljivo i kao da se izvinjava da li bi bilo moguće transportovati Ormariću u Pariz. Ponudila je da kupi zamenu. To je bilo jedino što je želela iz kuće. Rekao sam joj da će mi biti zadovoljstvo da joj ga pošaljem. Na kraju, sem Ormarića koji sam postao nekoliko dana posle njenog odlaska, Pari Vagdati se u Francusku vratila jedino sa crtačim blokovima Sulejmana Vagdatija, nabijevim pismom i nekoliko pesama njene majke Nile koje je Nabi sačuvao. Jedino što je još od mene tražila tokom svog boravka ovde bilo je da joj organizujem prevoz u Šadbag da bi videlo selo u kome je rođena i gde se nadala da će naći svog polubrata Igbala pretpostavljam da je kuću prodala kaže mama sad pošto je njena zapravo rekla je da mogu da ostanem u njoj koliko god želim kažem i to besplatno gotovo da vidim kako se mamine usne sumnjičavo skupljaju ona je ostrvljanka ona sumnja u motive svih ljudi koji nisu sa ostrva S nepoverenjem doživljava svaki njihov na izgled plemenit postupak. To je bio jedan od razloga zbog kojih sam još kao mali znao da ću jednog dana otići s Tinosa. Čimi se ukaže prilika, svaki put kada bi čuo ljude da tako govore, obuzimao me nekakav očaj. Kako napreduje Golubarnik, pitam da bi promenio temu. Morala sam malo da stanem, umaralo me je. Mama je pre šest meseci otišla na pregled kod neurologa u Otini, što sam zahtevao pošto mi je Talija rekla da se mama neprekidno trza i ispušta stvari. Talija ju je pratila. Od te posete neurologu mama se silno razmahala. Znam zato što mi Talija piše u mailovima. Okričila je kuću, popravila cevi koji cure, naterala Taliju da joj pomogne da napravi čitav novi plakar na spratu. Želela je čak i da zamene ispucale crepove na krovu, mada je srećom Talija to sprečila. A sada gulubarnik. Zamišlja mamu zavrnutih rukava s čekićem u ruci, dok joj znoj klizin iz leđa kako zakucava eksere i šmirgla grede. Trka se sa sobstvenim neuronima koji otkazuju poslušnost. Cedi iz njih svaku poslednju kap koristi dok još ima vremena. Kada ćeš doći kući? pita mama. Uskoro, kažem. Uskoro sam rekao i Lani, kada mi je postavila isto pitanje. Prošle su dve godine, otkako sam posljednji put bio na Tinosu. Kratka tišina. Nemoj predugo da čekaš. Hoću da te vidim pre nego što me priključe na gvozdena pluća. Smeje se. To je stara navika, te šale izmotavanja s nesrećom, te njen prezir prema i najmanjem iskazivanju samosaželjenja. To ima paradoksalno, a zato i proračunato, dejstvo da nesreću istovremeno i ublaži i pojača. Dođi za Božić, ako možeš, kaže, bar pre 4. januara. Talija kaže da će tog dana u Grčkoj biti pomračenje sunca. Pročitala je na internetu. Mogli bismo zajedno da ga gledamo. Pokušat ću, mama, kažem. Bilo je to kao da sam se jednog jutra probudio i otkrio da mi je u kuću dolutala divlja životinja. Nijedno mesto nije delovalo bezbedno. Bila je prisutna na svakom koraku i za svakog ugla. Vrebala, pratila, večitom aramicom tapkala obraz da obriše pljuvačku koja joj je neprekidno curila iz usta. Zbog malih razmera naše kuće, beg od nje bio je nemoguć. Posebno sam se užasavao obroka, kada sam morao da trpim kako predamno tiže gornji kraj maske i prinosi ustima kašiku hranom. Želudac mi se od tog prizora i zvuka. Jela je glasno Komadićine sažvakane hrane većito su ispadali i prskali na njen tanjir, na sto ili čak na pod. Svu tečnost pa i supu morala je da pije za slamku, a njena majka ih je u torbici imala čitavu zalihu. Srkala je i grgoljila kada je usisavala supu na slamku, i supa bi uvek umazala masku i procurila niz njenu vilicu i na vrat. Prvog puta sam zamolio da odem od stola, ali me je mama ošinula pogledom. I tako sam se uvežbao da skrećem pogled i da ne čujem, ali nije bilo lako. Ušao bih u kuhinju i naišao na nju kako mirno sedi dok joj Madalina utrljava mast u obraz da joj se kože ne ojede. Počeo sam da vodim kalendar, da u glavi brojim dane, kada će isteći četiri nedelje koliko je mama rekla da će Madalina Italija ostati kod nas. Žalio sam što Madalina nije došla sama. Madalina mi se baš dopala. Sedeli smo nas četvoro u malom kvadratnom dvorištu pred našim ulaznim vratima. Ona je pljuckala, pljuckala kafu i pušila cigarete jednu za drugom, a uglove njenog lica senčili su naša maslina i zlatni slamnati šeširić koji je trebalo da na njoj izgleda smešno, koji bi zaista izgledao smešno na bilo kome drugom, kao na primjer na mami. Madalina je međutim bila od onih ljudi kojima otmenost dolazi lako, kao da je nasleđena veština, kao sposobnost da savijete jezike u cev. S Madalinom nikada nije bilo zatišje o razgovoru. Iz nje su priče samo navirale. Jednog jutra nam je govorila o svojim putovanjima, u Ankaru, na primjer, gde je šetala po obalama Enguri Sua i pijuckala zeleni čaj s malo rakije, ili kada su ona i gospodin Janakos otišli u Keniju i jahali na slonovima između bodljikavih akacija, pa čak i seli i jeli kukuruznu kašu i pirinač s kokosom u društvu tamošnjih seljana. Madalinine priče budile su u meni stari nemir, poriv koji sam od uvek imao, da se glavačke bacim u svet, da postanem neustrašiv. U poređenju s njima, moj život na Tinosu delovao je ubistveno običan. Predviđao sam da će mi se život odvijati kao neprekidno ništavilo i zato sam veći deo svog detinjstva na Tinosu proveo tonući, osjećajući se kao zamenik samog sebe dvojnik, kao da moje pravo ja obitava negde drugde i čeka da se jednog dana ujedini s ovim slabašnim i praznim ja. Imao sam osjećaj kao da sam nasukan na pustom ostrovu, izgledanik u sopstvenom domu. Madalina je ispričala da je u Ankari išla na mesto zvano Park Kuglu i gledala labudove kako plove. Kazala je da je voda bila blistava baš sam se razbrbljala, kazala je kroz smeh. Ma kakvi, rekla je mama, to mi je stara navika, previše pričam, od uvek sam previše pričala. Sećiš se koliko sam nas uvaljivala u nevolje što sam torokala na času. Ti, Odi, nikada nisi bila kriva, bila si tako odgovorna i ozbiljna. Tvoje priče su zanimljive, imaš zanimljiv život. Madalina prevrnu očima. Pa Znaš onu kinesku kletvu? Da li ti se dopala Afrika? Upitala je mama Taliju. Talija je pritisnula maramicu na obraz i nije odgovorila. Bilo mi je drago zbog toga. Govorila je veoma čudno. U njenom govoru bilo je nečeg mokrog, nekakva mešavina šuškanja i grgoljenja. Talija ne voli da putuje, rekla je Madalina ugasivši cigaretu. Rekla je to kao da je to neporeciva istina nije pogledala Taliju, da vidi slaže li se ova ili ne. Nema takve sklonosti. Pa nemam ih ni ja, rekla je mama ponovo Taliji. Volim da sam kod kuće. Izgleda da nikada nisam otkrila neki valjan razlog da odem sa Tinosa. A ja nisam našla razlog da ostanem, rekla je Madalina. Sem tebe naravno. Dodirnula je maminu šaku. Znaš čega sam se najviše bojala kada sam otišla? šta mi je bila najveća briga. Kako ću da se snađem bez tebe, Odi? Kunem ti se, od te pomisli sam umirala od straha. Rekla bih da si se lepo snašla, rekla je mama polako, odvojuši pogled od talije. Ne razumeš, rekla je Madelina, ja sam shvatio da sam ja taj koji ne razume, pošto je gledao, gledala pravo u mene. Bez tvoje majke ne bih izdržala, ona me je spasila. Eh, Sad baš brbljaš, rekla je mama. Tali je iskrivila lice, škiljila je. Mlaznjak, gore u plavetnilu, obeležavao je svoju putanju dugačkim tragom. Bio je to moj otac, rekla je Madalina. Od njega me je odi spasila. Nisam bio siguran da li se i dalje obraća meni. On je bio od onih ljudi što se zli rode. Imao je buljave oči, a na debelom kratkom vratu mladeš pozadi i pesnice. Pesnice kao cigle. Vratio bi se kući i nije morao čak ništa ni da uradi. Dovoljan je bio samo bat njegovih čizama u hodniku. Zveckanje njegovih ključeva. Njegovo pevušenje. Samo mi je to bilo dovoljno. Kada bi pobesneo, uvek bi udahnuo na nos i zažmurio kao da je utonuo u misli, a onda bi protrljao lice i rekao Dobro, curice, dobro, pa biste znali šta sledi, da stiže oluja i to ništa nije moglo da spreči. Niko nije mogao da vam pomogne. Ponekad je bilo dovoljno samo da ga vidim kako trlja lice ili kako mu uzdah šumi kroz brk, pa da mi se zamuti pred očima. Najlazila sam posle u životu na takve ljude. Volela bih da mogu da kažem da nisam, ali jesam. A ono što sam saznala jeste da ćeš, ako malo zakopaš, otkriti da su svi manje više isti. Neki su uglađeniji, jeste. Možda nastupe sa malčice šarma ili s mnogo šarma i to može da te prevari. Ali svi su oni zapravo nesrećni mali dečaci koji se praćakaju u sobstvenom besu. Osjećaju se uskraćeno. Nisu dobili ono što im pripada. Niko ih nije dovoljno voleo. Naravno, da očekuju od vas da ih volite. Hoće da ih zagrlite, ljuljate, umirite, ali greška je to im dati. Oni to ne mogu da prihvate. Ne mogu da prihvate baš ono što im je potrebno. Na kraju vas zbog toga mrze, a tome nema kraja, zato što ne mogu da vas mrze dovoljno. Nema kraja. Nesreća, izvinjenje, obećanja, njihovo kršenje, čitavo to žalosno kolo. Moj prvi muž je bio takav bio sam ošamućen. Niko nikada nije govorio tako otvoreno u mom prisustvu, a pogotovo ne mama. Niko koga sam poznavao nije tako iznosio svoju zlu sreću. Osjećao sam istovremeno sramotu zbog Madaline i divio sam se njenoj iskrenosti. Kada je spomenula prvog muža, primijetio sam da se po prvi put, otkako sam je upoznao, na njeno lice spustila senka trenutni nagoveštaj nečeg mračnog što kažnjava i ranjava u suprotnosti sa živahnim smehom, zadirkivanjem i širokom haljinom s cvetovima tikve u kojoj je bila odevena. Sećam se da sam tada mislio koliko je ona vešta glumica da tako vedrinom skriva razočarenje i povređenost. Poput maske pomislio sam i u sebi sam bio zadovoljan zbog dovitljive veze. Kasnije Pošto sam odrastao, to mi više nije bilo tako jasno. Kada sam o tome razmišljao, bilo je nečeg veštačkog u nečemu na koji bi zastala kad bi spomenula prvog muža. U oborenom pogledu, stezanju grla, blagom podrhtavanju usnice, kao što je bilo u silnoj energiji šalama, živahnom napadnom šarmu, načinjeno koji čak i njene uvrede nisu badale ublažene melemom umirujućeg namigivanja i osmeha. Mada je jedno i drugo bilo preterivanje i prenemaganje, a možda ni jedno od toga. Postalo mi je nejasno šta je predstava, a šta stvarnost, zbog čega sam bar o njoj mislio kao beskonačno zanimljivoj glumici. Koliko sam puta samo dotrčala u ovu kuću odi, rekla je Madalina. Sada ponovo smeh, nalet smeha siroti tvoji roditelji, ali ova kuća jeste bila moje pribežište, moje utočište. Jeste, malo ostrvo na ostrvu. Mama je rekla, ovdje si uvek bila dobrodošla. Batina je prekinula tvoja majka, Markose, jesi li ti to znao, da li ti je ona to nekada rekla? Odgovorio sam da nije. Uopšte me ne čudi. Takva ti je Odelija Varvaris. Mama je odmahnula i odmotala skut kecilje u krilu, pa ga je ispravila sa sanjelačkim izrazom lica. Došla sam ovamo jedne noći. Jezik mi je krvario, kosa mi je bila počupana sa slepočnice, a ušima mi je još zvonilo od udaraca. Tada me je baš bio udesio. U kakvom sam samo stanju bila u kakvom samostanju. Po načinu Madalininog pripovedanja mogli biste pomisliti da opisuje bogat ručak ili dobar roman. Tvoja majka ništa ne pita, zato što zna. Naravno da zna. Samo me dugo gleda tu kako stojim i drhtim, pa kaže. Još to pamtim. Odi, kaže. E, eh, pa sad je toga stvarno dosta. Kaže, idemo u posetu tvom ocu, Madi, a ja počinjem da je preklinjem. Bojim se da će nas obe ubiti, ali znaš kakva je tvoja majka. Rekao sam da znam i mama me je pogledala iskosa. Nije htela da sluša. Namrštila se onako, sigurno znaš kako se namrštila. Izašla je, ali je prvo uzela očevu lovačku pušku. Sve vreme dok smo išle ka mojoj kući. Pokušavala sam da je zaustavim, govorila da mi on nije uradio ništa strašno. Ona, međutim, ni da čuje. Ušle smo pravo na vrata i eto ga moj otac. A odi, diže cev, gura mu je pod bradu i kaže Ponoviš li ovo, ja se vraćam, pa ću ti glavu prosvirati ovom puškom. Moj otac je zažmirkao i načas nije znao šta da kaže, ni reči. A znaš, Markose, šta je tu bilo najbolje? Pogledala sam dole i videla lokvicu. Lokvicu, pa mislim da ćeš pogoditi čega. Kako se tiho širi po podu između njegovih bosih nogu. Madalina je zabacila kosu, pa je ponovo kresnula u paljačem i rekla I to ti je, dragi moj, istinita priča. To nije morala da kaže, Znao sam da je istinita. Prepoznao sam u priči maminu jednostavnu, žestoku vernost, njenu divovsku odlučnost, njen poriv, njenu potrebu da ispravlja nepravde, da zaštiti ponižene. A bilo mi je jasno da je istina i po tiho maminom ječanju na spominjanje one poslednje pojedinosti. Nije odobravala. Verovatno je smatrala da je neukusno i to ne samo iz očiglednih razloga. Po njenom sudu Ljudi, ček i ako su se u životu loše poneli, u smrti zaslužuju bar neko dostojanstvo. Posebno najbliži srodnici. Mama se promeškoljela na stolici i rekla, pa ako ne voliš da putuješ Talija, šta onda voliš? Pogledi svih nas okrenuli su se ka Taliji. Madelina je govorila već neko vreme i sećam se da sam mislio dok smo sedeli u dvorištu sa suncem koje je padalo svuda oko nas, da je to bila mera njene sposobnosti da upija pažnju, da sve toliko potpuno privuče u svoj kovitlac da smo potpuno zaboravili Nataliju. Također sam ostavio mesta za mogućnost da su se toj dinamici prilagodile iz nužnosti. Tiha čerka koju zasenjuje majka koja namerno skreće pažnju na sebe da je Madalinin narcizam možda bilo nešto plemenito, majčinska zaštita. Talija je nešto promumlala. Malo klasnije dušo, usledio je Madalinin savet. Talija se nakašljala što je bio huktav, krkljav zvuk. Nauka. Prvi put sam primetio boju njenih očiju, zelenu kao nekošena livada, duboko, tamnu, senku njene kose i da ima savršen ten, Na majku. Pitao sam se je li nekada bila lepa, možda čak i lepotica kao Madalina. Ispričaj za sunčev sat, dušo, rekla je Madalina. Talija slegnura menima. Napravila je sunčani sat, reče Madalina, usled našeg dvorišta prošlog leta. Niko joj nije pomogao. Ni Andreas, a pogotovo ne ja, nasmejala se. Ekvatorijalni ili horizontalni, upita mama. U Talijinim očima sinu neverica, kao kad čovek hoda u mnoštvu ulicom nekog tuđeg grada, a onda čuje odlomke rečenice na maternjem jeziku. Horizontalni, rekla je onim svojim čudnim, vlažnim glasom. Šta si upotrebila za gnomom? Talijine oči se zaustaviše na mami. Isekla sam razglednicu. Tada sam prvi put video kako to može biti među njih dve. Kad je bila mala, stalno je rasklapala igračke, reče matelina Volela je mehaničke igračke, stvari koje unutra kriju mehanizam. Nije se ona sa njima igrala. Je li tako dušo? Ne. Sve bi ih lomila, sve te skupocene igračke, sve ih je otvarala čim bi ih dobila. Mnogo sam se zbog toga ljutila. Ali Andreas, to moram da mu priznam. Andreas je govorio kako je to znak radoznale prirode. Ako želiš, možemo zajedno da napravimo jedan, reče mama. Sunčani sat, mislim. Već znam kako. Ponašaj se pristojno dušo, reče Madelina, pruživši pa savivši nogu, kao da se isteže za plesnu štačku. Teta odi, samo hoće da bude od pomoći. Onda možda nešto drugo, reče mama. Mogli bismo da napravimo nešto drugo. Nego, reče Madalina užurbano odbijajući dimove i šišteći. Ne mogu da verujem da ti još nisam rekla. Odi, imam predivne vesti. Hajde, pogađaj. Mama slegnu ramenima. Vraćam se glumi i to na filmu. Ponudili su mi ulogu i to u jednoj velikoj produkciji. Možeš li da veruješ? Čestitam, reče mama bezbojnim glasom. Ponela sam scenarijo. Dala bih ti da ga pročitaš odi, ali se brinem da ti se neće dopasti. Je li to loše? To bi me odbilo. Odmah mogu da ti kažem. Ne bih to podnela. Snimanje počinje na jesen. Sutradan ujutro, posle doručka, mama me je odvukla u stranu. Dobro, šta ti je? Šta te je to spopalo? Nisam imao pojma o čemu govori bolje da se smesta s tim prekino s tim glupim glumatanjem ne stojiti rekla je umela je da usitnim očima i tek malčice nagne glavu u stranu do dana današnjeg to deluje na mene ne mogu mama nemoj da me teraš a zašto tačno ne možeš izletelo je iz mene pre nego što sam uspeo da se zaustavim ona je čudovište mamina usta se skupiše Nije me pogledala s besom, već utučeno, kao da sam iz nje iscrpeo sav životni sok. U tom pogledu bilo je nekakve pomjerenosti, mirenja sa sudbinom, kao kad vajar napokon baci čekić i dleto, diže ruke od nepokorenog kamenog bloka koji nikada neće poprimiti oblik koji je ovaj zamislio. Ona je osoba koje se desilo nešto strašno, samo da te čujem, da si je ponovo tako nazvao. Grdno ćeš zažaliti. I tako smo malo kasnije Talija i ja hodali kaldrmisanim puteljkom između kamenih zidova. Starao sam se da hodam nekoliko koraka ispred da prolaznici ili, ne dao Bog, neki školski drug ne pomisle da smo zajedno, što bi naravno sve jedno pomislili. Svakom je bilo jasno. Ako ništa drugo, nadao sam se da će razdaljina između nas, označiti moje nezadovoljstvo i protivljenje. Na moje olakšanje nije se trudila da drži korak. Prošli smo suncem opaljene, umorne seljake koji su se vraćali kući sa pijace. Njihovi magarci mučili su se pod pletenim korpama sa neprodatim povrćem. Kopita su im kloparala po stazi. Većinu seljaka sam poznavao, ali sam oborio glavu i skretao pogledu. Odveo sam taliju na plažu. Odabrao sam jednu kamenitu na koju se ponekad išao. Samo zato što sam znao da na njoj neće biti gužve kao na nekim drugim plažama poput Ajos Romanos. Svrnuo sam nogavice i odskakutao s jednog oštrog kamena na drugi i izabrao jedan blizu mesta gde su talasi udarili i povlačili se. Izuo sam se i uronio stopala u plitko jezerce koje je nastalo između kamenja. Kraba je pobegla od mojih prstiju. Video sam taliju desno od sebe, kako seda na obližnji kamen. Dugo smo sedeli nerazgovarajući i gledali more kako udara o stene. Oštar vetar duvao mi je oko uši u snaletima i prskao mi miris soli u lice. Pelikan je raširenih krila jezdio nad plavo zelenom vodom dve gospođe stajale su jedna pored druge do kolena u vodi visoko zadignutih sukanja zapadno se pružao pogled na ostrvo pretežno bela boja kuća i vetrenjača zelena polja ječma mrki mrka oštrih planina iz kojih su svakog proleća izvirali potoci na jednoj od tih planina poginuo je moj otac radio je u kamenolomu zelenog mermera i jednog dana, kada je mama bila u šestom mesecu trudnoće, oklisnuo se na litici i survao se 30 metara. Mama je rekla da je zaboravio da veže sigurnosni pojas. Trebalo bi da prestaneš, reče Talija. Bacao sam kamičke u staru limenu kofu koja je stajala nedaleko i ona me je trgla. Promašio sam. Šta ti to znači? Pa to, da laskaš samom sebi. Ja ovo ne želim ništa više nego ti. Vetar joj se igrao s kosom i pridržavala je masku na licu. Pitao sam se, da li svakog dana živi sa tim strahom da će je nalet vetra otrgnuti masku s lica i da će morati da juri za njom razotkrivena. Ništa nisam rekao. Bacio sam novi kamičak i ponovo promašio. Ti si magarac, rekla je. Posle nekog vremena je ustala, a ja sam se pretvarao da ostajem. Onda sam pogledao preko ramena i video je kako ide plažom, nazad ka putu, pa sam se obuo i krenuo kući za njom. Pošto smo se vratili, mama je seckala bami u kuhinji, a Madalina je sedela u blizini, lakirala nokte i pušila, tresući pepe u tanjirić. Zgrčio sam se sav užasnut kada sam video da je to tanjirić iz porcelanskog kompleta koji je mama nasledila od svoje bake. Bilo je to jedina mamina dragocenost, taj porcelanski komplet i gotovo ga nikada nije skidala s najviše police. Madalina je duvala u nokte između dimova cigarete i pričala o trojici pukovnika koji su izveli državni udar. Generalski udar, kako se tada zvao, te godine u Atini. Pričala je da zna jednog dramskog pisca dragog, dragog čoveka, kako ga je opisala, koji je zatvoren pod optužbom te je komunistički agitator. A to je absurdno, naravno, potpuno absurdno. Znaš li šta vojna policija radi ljudima da ih sater natera da progovore? To je govorila tiho, kao da se vojna policija krije negde u kući. Gurnuti crevu u stražnicu i puste vodu i sve snage. Istina je, Odi, okunem ti se, namoče krpe najgorom prljavštinom, ljudskom nečisti, razumeš, pa ih guraju ljudima u usta. To je grozno, reče mama jednostavno. Pitao sam se da li joj je Madalina već dosadila. Bojica uzvišenih političkih stavova, priče o zabavama na koje je Madalina išla s mužem, pesnici, intelektualci i muzičari s kojima je pila šampanjac, spisak nepotrebnih besmislenih putovanja u inostrane gradove. Verglan je stavovao u nuklearnoj opasnosti, prenaseljenosti i zagađenju. Mama je udovoljavala Madalini, osmehivala se slušajući priče s izrazom blagog, ironičnog čuđenja, ali sam znao da o njoj ne misli dobro. Verovatno je smatrala da se Madalina razmeće, verovatno se zbog nje stidela. To je ono što peče, ono što kvari, maminu dobrotu, njena spasavanja i njena hrabna dela. Pomračuje ih osjećaj da ste joj dužni. Zahtevi, obaveze s kojima vas opterećuje, način na koji koristi ta dela kao valutu, kako ih trampi za lojalnost i pripadnost. Sada razumem zašto je Madalina otišla pre toliko godina. Uže koje te izbavi iz poplave može postati omča oko vrata. Ljudi na kraju uvek razočaraju mamu, a to važi i za mene. Ne mogu da uhvate ono što duguju. Ne, onako kako mama to od njih očekuje. Mamina utešna nagrada je mračno zadovoljstvo u svom uzvišenom položaju. Sloboda da odatle donosi presude, pošto je uvek ona ta o koju se neko ogrešio. To me rastužuje, zato što otkriva mnogo toga o maminoj ranjivosti, o njenoj napetosti, njenom strahu od samoće, njenom užasu da će ostati napuštena, odbačena. A šta to govori o meni, što sam svestan toga o svojoj majci, što tačno znam šta joj je potrebno, a ipak joj to namerno i nepokolebljivo uskraćujem. Pazim da između nas više od tri decenije postoji okean, kontinent ili još bolje, oboje. Oni nemaju osjećanja za ironiju, ovi shunte, govorila je Madalina. Kada tako gaze ljude, u Grčkoj, u kolevci demokratije, ha, evo i vas, i kako je bilo, čime ste se to vas dvoje bavili? Igrali smo se na plaži, odgovori Talija. Je li bilo zabavno? Jeste li se lepo družili? Sjajno smo se proveli, reče Talija. Mama je sumnjičavo gledala u mene, pa u taliju, ali se Madalina ozari i tiho zatapša. Odlično, sada pošto više ne moram da brinem da li se vas dvoje slažete, Odi ja možemo da provedemo malo vremena zajedno. Šta kažeš, Odi, i što liko toga moramo jednoj drugoj da ispričamo? Mama se hrabro osmehnula i uzela glavicu kupusa. Od tada smo Talija i ja bili prepušteni sami sebi. Trebalo je da istražujemo ostrvo, da se igramo na plaži, da se zabavljamo kako se već deca zabavljaju. Mama bi oboma spakovala po sendvič, pa bismo posle doručka otišli. Pošto bismo odmakli van vidokruga, često bismo se razdvajali. Ja bih na plaži plivao ili ležeo na košulji godo pojasa, dok je Talija sakupljala školjke, ili bacala žabice, što joj nikako nije uspevalo, pošto su talasi bili preveliki. Išli smo u šetnje po stazama koje su viogale kroz vinograde i polja ječma, gledali od ozgo svoje senke, svako zaokupljen sobstvenim mislima. Uglavnom smo lutali. U to doba na Tinusu nije bilo nekog turizma. Bilo je to u suštini seljačko ostrovo. Ljudi su živeli od svojih krava, koza, maslina i žita. Na kraju bismo počeli da se dosađujemo. Negde bismo jeli ćutke, u senci drveta ili vetrenjače, između zalogaja, gledajući gudure, drač, planine more. Jednog dana sam odlutao ka varoši. Mi smo živjeli na jugozapadnoj obali ostrova, a grad Tinos je samo nekoliko kilometara peške na jug. Tu se nalazila mala prodavnitka, svega i svačega koji je držao u dovac dežmekastog lica koji se zvao gospodin Rusos. U isluku njegove prodavnice mogli ste da nađete sve, od pisaće mašine iz 40. godina do kožnih radničkih čizama ili vetrokaz, staru saksiju, džinovske voštanice, krst i naravno kopije ikone blagovesti ili možda čak i mesingano gorilu On je također bio i fotograf, amater i za prodavnice imao improvizovanu mračnu komoru. Kada su hodočasnici u avgustu pristizali na Tinos da se poklone ikoni, gospodin Rusos im je prodavao rolne filma i razvijao im filmove u svojoj komori. Pre jedno mesec dana primetio sam u njegovom izlogu fotoaparat na izlizanoj kožnoj futroli Boerđe. Svakih nekoliko dana dolazio bih do prodavnice, zurio u taj fotoaparat i zamišljao sebe u Indiji kako mi futrola visi sa ramena, a ja snimam pirinčana polja i plantaže čaja koje sam video u nacionalnoj geografiji. Snimam staze Inka, na kamili u nekom prašnjevom starom kamionu ili peške probijam se kroz jaru se dok ne stignem pred Svingu i piramidu, pa snimam i njih i posle vidim svoje fotografije objavljene u sjajnim kolo časopisima. To me je tog jutra privuklo izlogu gospodina Rusosa, mada je prodavnica bila zatvorena, da stojim na polju s čelom na staklu i sanjarim. Koja je Marka? Malo sam se odmakao, video tali i nodrazu izlogu. Potapkala je levi obraz maramicom. Fotoaparat, Slegnuo sam ramenima. Izgleda kao C3, Angus rekla je. Otkud ti znaš? Pa to je najprodavaniji fotoaparat na svetu u posljednjih 30 godina, rekla je pomalo prekorno. Mada ne izgleda baš nešto posebno. Ružan je, liči na ciglu. Znači, ti bi da budeš fotograf. Ono kad porasteš. Tvoja majka kaže da hoćeš. Okrenuo sam se. Moja mama ti je to rekla. Pa, slegnuo sam ramenima. Bilo me je stid što je mama o tome pričala s Talijom. Pitao sam se kada joj je to rekla. Ona je iz svog arsenala umela da izabere podrugljivo ozbiljan način razgovora o stvarima koje je smatrala ili pompeznim ili ispraznim. Umela je da čoveku saseče stremljenja na njegove oči. Markos želi da putuje svetom i ove koveči ga svojim objektivom. Talija je sela na ivičnjak i povukla suknju preko kolena. Dan je bio vreo, sunce je ujedalo kožu kao da ima zube. Napolju nije bilo nikoga, sem jednog starog para koji se ukočeno vukao ulicom. Muž, neki demis, na glavi je imao sivi kačket i smeđu jaknu od tvida, koja je izgledala predebelo za to doba godine. Na licu je imao zamrznut, razgoračen izraz. Sećam se, kao što je to slučaj sa nekim starim ljudima, kao da su večito zapanjeni čudovišnim iznenađenjem starosti. Tek sam mnogo godina kasnije na studijama medicine posumnjao da je patio od Parkinsonove bolesti. Mahnuli su u prolazu i ja sam im odmahnuo. Video sam da su primetili Italiju, da su na trenutak zastali u koraku pa onda nastavili. Imaš li fotoaparat? Upita Talija. Nemam. Jesi li nekad u životu nešto snimio? Nisam. A hoćeš da budeš fotograf? I to ti je čudno? Pomalo. Ako bih rekao da hoću da budem policajac, i to bi ti bilo čudno, zato što nikome nisam stavio lisice. Po omekšavanju njenih očiju bilo mi je jasno da bi se osmehivala da to može. Ti si znači pametan magarac, rekla je. Jedan savet, ne spominji fotoaparat u blizini moje majke. Inače će da ti ga kupi. Ona mnogo želi da udovoljava drugima. Maramica priđe obrazu pa se spusti. Ali sumnjam da bi Odelija se složila sa tim. Pretpostavljam da to već znaš. Zadivilo me i pomalo uznemirilo što je toliko toga shvatala za tako kratko vreme. Možda je to zbog maske, pomislio sam, zbog prednosti koju pruža zaklon, slobode da se bude na oprezu, da se posmatra i pomno ispituje. Verovatno bi te naterala da ga vratiš. Uzdahnuo sam. To je bila istina. Mama ne bi dozvolila toliko lako iskupljenje, a pogotovo ne ako ima veze s novcem. Talija je ustala i otresla prašinu Satura. Nego, reci, Imaš li ti kod kuće nekakvu kutiju?